I u nastavku dnevnika o slučaju Dragičević, gost dnevnika je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač. Ministre, dobroveče. Dobroveče. Oči javnosti, ministre, kao što znate, uprte su i u MUP Republike Srpske i u tužilaštvu Republike Srpske, koje je juče konačno okarakterisalo slučaj stradanja Davida i to kao ubistvo. Hajde sada kratko da pokušamo javnosti, koja je, moramo priznati, zbunjena, da objasnimo šta se time, dakle šta se od juče mijenja u cijelom ovom slučaju. Tužilaštvo je napokon donijelo tu naredbu, mislim sa ciljem da se izvrše još određena vještačenja, određene provjere, naročito što se tiče Instagrama, Facebooka, da li je pokojni David imao prepisku sa nekim licima koje eventualno do sada nismo obradili u našoj istrazi, da bi na taj način uspjeli još da dokažemo šta se stvarno desilo. Nadamo se da će ta naredba o pokretanju, s obzirom da bi trebalo da dobijemo naredbu suda upravo, jer Instagram, Facebook neće da daju podatke dok nemamo naredbu suda, znači otvoren slučaj, i mislim da je naredba dobrim razlogom zbog toga donešena. Kao što ste vidjeli, opis dijela koji se desio tamo, način o kom smo i ranije pričali. Ja sam i ranije na prvoj skupštini, kad smo imali izlaganje o svemu tome, i tada sam rekao, s obzirom da smo mi istragom utvrdili potpuno kretanje Davida Dragičevića u gradu, preko stotinu svjedoka koji su ga vidjeli ili je bili u kontaktu sa njim u kafani, na ulici i tako dalje, koji su mogli potvrditi njegovo kretanje. Saslušano je, znači, više od stotinu ljudi u toj istrazi. Kamere su također potvrdile njegovo kretanje. Do tog trenutka na crkveni gdje on dolazi, sve smo pokrili. Znači, ona i naredba to potvrđuje, što sam sve vrijeme govorio i što su laži i konstrukcije koje su konstruisali razni blogeri, a nažalost na trgu se maltene svako večer to priča, apsolutno nije istina. Znači, nije David Dragičević otet, nije nigdje pretučen šipkama, palicama, maltretiran, držan negdje danima, silovan, na kraju zadavljen i bačen u crkvenu. To se nije desilo. Znači, istraga je to dokazala. Obdukcioni nalazi i prvi i drugi obdukcioni nalazi od doktora Karana i doktora Milosavljevića potvrđuju lakše tjelesne povrede. Tim stručnjaka iz Zagreba je također rekao da se radi o lakšim tjelesnim povredama koji nisu mogli dovesti do smrtne posljedice i nije se desilo nešto tako. Do trenutka njegovog dolaska do crkvene, dvije kamere koje registruju njegov dolazak prema kući i odlazak od njegove kuće prema crkveni, od zadnje kamere do crkvene nekih 20 metara, i o tome sam pričao na skupštini također, i tada sam rekao, sve što se desilo, tu se desilo. Da li su ga neka lica tu dočekala s kojima došao u sukob, da li ga je neko gurnuo u crkvenu, što jeste ubistvo u tom slučaju, jeste ubistvo, to je još uvijek nešto što ne možemo u potpunosti da riješimo, ali rješavamo, tužilaštvo radi na tome i mislim da je tužilaštvo intenzivno radilo na sve ovo vrijeme, mada je moglo mnogo ranije da izađe sa ovakvom naredbom i da smo do sada mogli da utvrdimo dok je sve bilo svježije prije par mjeseci, da smo mogli da utvrdimo možda mnogo više činjenica nego što možemo u ovom trenutku. Ali nadam se još uvijek da ćemo moći da dođemo do prave istine. Ne mogu ništa da garantujem, znači tužilaštvo u ovom trenutku zna mnogo više nego što ja znam, jer nisam uključen u direktnu istragu. Pa tužilaštvo je nakon podnošenja izvještaja Ministarstva unutrašnjih poslova preuzelo slučaj u potpunosti. Od početka tužilac i nadležni tužilac i tužilaštvo vode istragu. Znate da je gospodin Lepir govorio da radi čitav tim tužilaca u okružnom tužilaštvu. Također imaju nadzor iz republičkog tužilaštva. Uključeno je neki 5-6 tužilaca od početka u čitav slučaj. I oni su odlučili i sve do sada što je policija radila, radili smo po nalogu tužilaštva. Svi dokaze koji su prikupljeni također u saradnji sa tužiocima su urađeni. Oni su u predmetu i mnogo je tu stvari. To je stvarno jedan komplikovan i velik predmet, tako da ne možemo prelaziti kratko da objasnimo i da pričamo šta se sve nalazi u predmetu. Apsolutno se slažem, ali činjenica da je taj veliki pritisak javnosti već stotinu dana i očigledno da je od samog početka i od samog starta ovaj slučaj dobio potpuno jednu drugu dimenziju, ali i da je bilo tih propusta od strane institucija. Da li je, gospodin Lukač, sve moralo da bude ovako i da li će neko snositi neke sankcije odgovorno za eventualne propuste koje su se dešavali?
A kada nešto prođe i kada se desi, onda svi posle toga, što se kaže, narodna poslovica, lako je biti general posle bitke, jer onda svi znaju šta je trebalo i kako je trebalo raditi. Tužilaštvo je radilo u skladu sa zakonom, davalo naloge Ministarstvu unutrašnjih poslova, mi smo postupali po njima, prikupljali dokaze, saslušavali ljude, poligrafisali, pokušali pribaviti sve dokaze. Sa druge strane, porodica koja je stalo, i nadam se, još uvijek, apsolutno, prvo njima, svima je stalo do istine, da dođu do prave istine. Međutim, mislim da su podlegli i oni nekoj vrsti pritisaka ljudi iz njihovog okruženja, iz raznih pobuda su okupili ljudi koji pokušavaju jedni, apsolutno što se pokazalo, da politički iskoriste tu jednu nesreću, da profitiraju u tome. Mislim da nije izborna godina da se oni ne bi uključivali u to na takav način kako su se aktivno uključili i vode na neki način politički proces od kojeg očekuju da će imati neku političku korist na izborima. Sa druge strane, mislim da porodica mora da se vrati u institucije, da se vrati u tužilaštvo i u policiju, da će tu dobiti sve informacije koje postoje i da je to jedini način kako mogu da dođu do prave istine, da im tu istinu ne mogu donijeti neki ljudi koji im sa strane doturaju razne informacije koje su apsolutno netačne. I evo ovom naredbom koju je tužilaštvo donijelo se pokazalo da sve mnoge stvari koje su iznošene na skupovima grupe Pravda za Davida su apsolutno netačne. One nisu i ne mogu ni na koji način biti dokazane zato što nisu istinite. Znači, on nije otet, nije prebijan, nije držan negdje danima, maltretiran, silovan, zadavljen i tako dalje. Jednostavno, sve ono što se desilo, desilo se upravo tu na obali crkvene i moramo da se usmjerimo upravo na taj moment, da pokušamo da dođemo do toga šta se tu desilo, na koji način, da li su bila određena lica uključena u taj događaj, da li ga je neko gurnuo, da li ga je neko tu izudrao, gurnuo u crkvenu i da je došlo do utopljenja. Možete li precizirati, ako je trebalo stotinu dana tužilaštvu da okvalifikuje ovo krivično djelo, kako će se dalje odvijati ta istraga? Pa ja ne mogu sada to da kažem. Tužilaštvo je to koje vodi istragu. Kao što sam rekao i kao što naredba kaže, potrebno je preduzeti određena vještačenja, još određene provjere koje tužilac traži da se urade i za koje je bila potrebna takva naredba da bi mogli to da uradimo i da završimo. To jest da tužilaštvo u saradnji sa policijom završi. Nadam se nakon toga da ćemo imati novih činjenica kojima će se moći pričati, koje će moći dovesti do prave istine. I što sve vrijeme govorim, bez te istine jedna je istina, samo je jedna istina i bez te istine neće biti ni pravde. Da, i uporno se predstavlja da je istina na jednoj strani, u suštini ja vjerujem da svi građani Republike Srpske upravo žele istinu. Za 7.7. je kratko još i to da prokomentarišemo, najavljen taj veliki protestni skup. Prateći društvene mreže, evidentno je da se sprema dolazak brojnih ljudi sa strane iz svih zemalja regiona. Da li je MUP Republike Srpske spreman? I kako očekujete da će proći taj skup? Apsolutno. Policija je u kontaktu sa Davorom Dragičevićem kao organizatorom skupa. On u skladu sa zakonom ima svoje obaveze kao organizator da organizuje redarsku službu i sve što je potrebno da bi se to održalo na jedan dostojanstven i na miran način. I on je već u kontaktima sa policijom i obećao da će to tako da bude. Ja ne sumnjam da će to tako da bude, jer nema razloga da neko zloupotrebi jedan takav skup koji se organizuje da bi napravio neke nemire, narušavanje javnog reda i mira ili bilo šta u Banja Luci što bi moglo da eventualno ugrozi nečije živote, da dođe do nekih nasilnih akcija koje policija u svakom slučaju ne može da dozvoli. U Ministarstvu unutrašnjih poslova formiran je štab koji će rukovoditi tom akcijom. Dovoljno policajaca je angažovano da možemo najprije zbog bezbjednosti samog skupa, da neko drugi ne iskoristi nešto tako za neke svoje ciljeve i da napravi neko veće zlo koje nam nije apsolutno potrebno ovdje u Banja Luci. Iz tog razloga ćemo angažovati dovoljno policajaca koji će da obezbijedi taj skup da bi se on održao mirno i dostojanstveno. Nadam se i da hoće. Hvala vam što ste i večeras bili gost Radio Televizije Republike Srpske.